Vlada je na današnjoj sjednici donijela odluku o broju studenata koji će se finansirati iz budžeta za Univerzitet Crne Gore i Fakultet za crnogorski jezik, jedine javne ustanove visokog obrazovanja. Ovo je druga generacija studenata koja će se upisivati s mogućnošću bez plaćanja školarina. Također bih iskoristila priliku da podsjetim da je ovo druga generacija koja studira po reformisanom modelu studija, odnosno 3 plus 2 plus 3, i ono što je značajno da je to sve na fonu preporuka nakon sprovedene eksterne evaluacije svih ustanova visokog obrazovanja u Crnoj Gori. Ako uporedimo sa prošlom godinom, kada govorimo o Univerzitetu Crne Gore, taj broj je približno isti prošlogodišnjem broju, odnosno ove godine Univerzitet Crne Gore će otvoriti mjesta za 3501 brucoša, opet ponavljam, koji će se finansirati iz budžeta, dok je prošle godine taj broj bio 3486. Ono što je novina u odnosu na prošlu godinu, da ćemo ove godine imati i 50 studenata u Bijelom polju na studijskom programu pravne nauke, što je na fonu i unapređenja uslova studiranja na pravnom fakultetu i omogućavanja praktične nastave na svim studijskim programima, a u skladu sa izmjenama Zakona o visokom obrazovanju, u skladu sa kojim je obaveza svih ustanova visokog obrazovanja od prošle godine da minimum 25% kurikuluma bude obezbijeđen, odnosno rezervisan za praktičnu nastavu tokom studija. Ovo je sve na fonu i unapređenja praktičnih znanja, vještina i kompetencija svih naših studenata i boljem odgovoru potrebama tržišta rada. Kada govorimo o Fakultetu za crnogorski jezik, taj broj je na prošlogodišnjem nivou i on je 40. Iz same tabele koja prati odluku možete vidjeti koje su to u stvari brojevi kada govorimo pojedinačno o studijskim programima. Ono što takođe značajno pomenuti jeste da je sve u okviru maksimalnog broja studenata koji može da upiše ustanova po pojedinom studijskom programu, a u skladu sa rješenjem o licenci i u skladu sa samim kapacitetima ustanove visokog obrazovanja. Kao i prethodnih godina, taj broj je na istom nivou na fakultetima kao što su pravni i ekonomski, iz razloga što iz godine u godinu, ako posmatramo kretanja na tržištu rada, najtraženije kvalifikacije su iz oblasti prava i ekonomije. To svjedoče i podaci Zavoda za zapošljavanje, kao i analize programa stručnog osposobljavanja o kvalifikacije koje su tražene. Kada govorimo o potrebama naših poslodavaca, to su kvalifikacije iz oblasti takođe elektronike, elektrotehnike i one koje se realizuju na elektrotehničkom fakultetu, isto tako kao i kvalifikacije iz oblasti građevine, pa onda turizma i hotelijerstva, što je svakako bitno da naši budući brucoši znaju, jer sutra tako se mogu orijentisati u stvari i koliko dugo će ili neće čekati na posao. Ovdje svakako treba voditi računa i o samim afinitetima budućih studenata, ali nije zgorega znati kako je stanje trenutno na tržištu rada. I ove godine imamo standardne upise i na drugim fakultetima kao što su i Medicinski fakultet političkih nauka, ali te brojke se kreću u okviru prošlogodišnjeg broja. Fakultet za crnogorski jezik realizuje samo jedan studijski program i taj broj, kao što sam već pomenula na početku, je na nivou prošlogodišnjeg.